Predsednik vlade Srbije Ivica Dačić juče je najavio da je direktoru policije naložio da ispita dešavanje u Kragujevcu, da li policija u tom gradu poštuje zakone i predloži mere za smirivanje situacije. To je prva zvanična reakcija nadležnih državnih organa nakon što su ih pre više od mesec dana najviši predstavnici gradske vlasti u Kragujevcu i stranke Zajedno za Šumadiju obavestili o sumnji na korupciju u policiji, kršenje zakona i slučaj prebijanja funkcionera Ivice Samailovića. Nas raduje takav pristup da antikorupcijski tim je tu. Direktor policije dobio nalog da se bavi slučajem Kragujevac. Mi očekujemo da se na pravi način bavi slučajem Kragujevac, jer je pre mjesec i po dana dat sam kompletan materijal o ovom slučaju. Dakle, koliko to ne bude na pravi način preduzeto sa te strane i rađeno, od vrha policije mi ćemo kragujevačkoj, srpskoj i međunarodnoj javnosti dati podatke koji su specifični, videće šta ti policajci u suštini rade, videće da to nisu policajci, imaju samo značke, ne bi trebali da ih imaju. Gradonačelnik Kragujevca i predsednik Zajedno za Šumadiju je izrazio zadovoljstvo zbog početka rada antikorupcijskog tima MUP-a Srbije u Kragujevcu, kao i ekipe unutrašnje kontrole u policiji koja je došla na poziv gradskih funkcionera. On očekuje da će rezultati njihovog rada biti javno saopšteni, kako bi bile, kako se izrazio, skinute sve gluposti i podmetanja koja prate gradsku vlast u posljednjih nekoliko godina. Ovo je neka vrhunska kontrola i ja sam zbog toga radostan. Ja hoću da zaista najzad javnost u Srbiji vidi kako neko odgovor radi svoj posao u svih segmentima. Ovi ljudi su profesionalci. Mislim da su oni naišli na jedan izuzetan prijem uz onaj utjecaj koji ja imam u njima. Dakle, da hoće profesionalno da odradi jedan posao po nalogu koji su dobili od tužioca. I ja zaista sa najvećim zadovoljstvom mogu da kažem dobrodošli. Stevanović je demantovao novinske natpise da je u Kragujevcu formirana stranačka vojska i dodao da ovaj naziv nije odgovarajući. Objasnio je da je zbog bahatog ponašanja jedne grupe policajaca u Kragujevcu oprez stranačkih aktivista podignut na viši nivo, oni su se samoorganizovali da bi se zaštitili.